Dnevnik televizije Banat. Poštovani gledaoci, pratite Dnevnik. Moje ime je Marija Trišić, a ovo su vesti dana. Rok za prijave 31. maj. Predškolci oduševljeni predstavom. Vršac će ponovo biti domaćin najboljim pilotima paraglajdera. U subotu i nedelju do 25 stepeni. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je danas nakon sastanka sa političkim predstavnicima Srba sa Kosova da su pripremljene mere Beograda protiv Prištine i da će one biti predstavljene početkom jula na sastanku sa nemačkom kancelarkom Angelom Merkel i predsjednikom Francuskim Emmanuelom Macronom u Parizu. Moj zadatak je da u Parizu upoznam predstavnike Evrope o odgovoru Srbije posle 9 mjeseci anticivilizacijskih i protivpravnih taksi, rezolucija o genocidu, formiranja vojski i svih mogućih akcija protiv srpskog naroda. Gledat ćemo da te mere ne pogode Srbe sa Kosova. Neke su mere vrlo snažne i vrlo oštre, rekao je Vučić, ne navodeći o kojim se merama radi. On je ponovio da neće biti nastavka dijaloga dokle god su na snazi takse na srpsku robu. 24. maj, dan Ćirila i Metodija, prvi put se danas proslavlja kao državni praznik, ali radno. Ovaj novi datum postao je državni praznik nakon što je vlada Srbije usvojila predlog zakona o dopunama zakona o državnim i drugim praznicima u Republici Srbiji i njime će se obeležavati dan slovenske pismenosti i kulture koju su utemeljili slovenski prosvetitelji Ćirilo i Metodije, osnivači slovenske književnosti i tvorci prvog slovenskog pisma glagoljice, saopšteno je ranije iz vlade. Grad Vršac raspisao je konkurs za udruženje poljoprivrednika sa teritorije grada Vršca koji je otvoren do 31. maja tekuće godine. Za sada se javilo 10 udruženja koje već više godina unazad konkurišu po istom osnovu. Uglavnom se projekti odnose na konkretne aktivnosti, učestvovanje na pojedinim sajmovima, zatim zaštita geografskog porekla proizvoda, pospešivanje organske proizvodnje i razne vrste edukacija. Sva udruženja koja su registrovana i koje imaju ogranke na teritoriji grada Vršca i koji projekti se odnose na teritoriju grada Vršca imaju pravo. To je obično svake godine nekih 15 udruženja učestvuju. Maksimalni iznos sredstava je 200.000 dinara po udruženju, a ukupan iznos je 1.200.000. O dobijanju sredstava odlučuje komisija. Komisija koje je obrazovalo gradsko veće je radi stručnu ocenu i bodovanje po sličnom principu kao i pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, ali naravno na osnovu pravilnika koje je donela Skupština grada Vršca. Primera radi, podneti su zahtjevi od strane lovačkih udruženja za nabavku fazanskih pilića, zatim 67. izložbu golubova i kunića, zatim za razna udruženja žena, uglavnom za učestvovanje na različitim manifestacijama, kao i za više vidove edukacije u oblasti poljoprivrede. Ministarstvo zdravlja u nedelju 26. maja od 8 do 16 sati organizuje akcije besplatnih preventivnih pregleda u bolnicama i domovima zdravlja širom zemlje. U prizemlju nove zgrade opšte bolnice Vršac biće organizovani oftalmološki pregledi, pregledi hormona štitaste žlezde i ultrazvučni pregledi abdomena. Preventivni i zdravstveni pregledi, merenje šećera u krvi i krvnog pritiska obavljaće se u prostorijama službe opšte medicine Doma zdravlja Vršac. Besplatni kontrolni pregledi EKG-a, merenje nivoa šećera u krvi i krvnog pritiska, sprovodit će se i u prostorijama opšte prakse Doma zdravlja 1. oktobar u Plandištu. U amfiteatru Visoke strukovne škole Mihajlo Palov u Vršcu izvedena je predstava za vršačke mališane Sreća je u nama. Predstava je nastala u koprodukciji udruženja Vršačka afirmacija umetnika Ars po tekstu Zorane Tomić, a izvode je članovi glumionice Smehuljci. Vršački predškolci, budući prvaci, svoje posljednje dane u vrtiću provode u druženju u igri. Za njih se, kao i svake godine, pripremaju brojne priredbe i dešavanja. Dok su ove članovi glumionice Smehuljci, po tekstu Zorane Tomić, izveli predstavu Sreća je u nama.
taj večiti problem starijih, da nikada nismo zadovoljni u životu i mislila sam da treba da postoji nešto što će buduće generacije inspirisati i naučiti da je sreća u stvari jednostavna stvar ako znamo da budemo zahvalni. Pozornica je bila premala da primi sve one koji su želeli da učestvuju u predstavi. U lik Snežane, ali i Patuljaka, svi su ušli, dok je bilo i onih kritički nastrojenih. Snežana i Sedam Patuljaka tu predstavu jako volim. I nema ništa protiv da sledeći put dođem da gledam. Ema, da li ti se dopala predstava? Da. Šta ti se dopala? Pa dopalo mi se ono sve. Da li ti se sviđa Snežana? Da. Si zato obukla crvenu suknju? Da. Da li si ti možda Snežana sa Sedam Patuljaka? Da. Teodore, da li si ti jedan od patuljaka? Da. Koji patuljak? Patuljak koji stalno voli da uči. Nije baš lako biti i glumac, ali ponekad se i navikneš da budeš glumac pa ti trema prođe. Druženje se nastavlja na pozornici života za sve mališane koji prave prve ozbiljne korake. U Naučno-tehnološkom parku u Beogradu održano je finale takmičenja za srednje škole u Srbiji Otvoreni podaci u nastavi. U finalu su učestvovala dva tima iz školskog centra Nikola Tesla iz Vršca, a tim Tesla Girls osvojio je prvu nagradu. Na republičkom takmičenju iz statike, kompjuterske grafike i modeliranja mašinskih elemenata učestvovalo je šestoro učenika školskog centra Nikola Tesla. Teodor Božić je iz statike osvojio drugo mesto. A ovog vikenda očekuje nas dosta događaja. Pavliš kao seosku slavu proslavlja praznik Svetog Nikole Letnje koji se obeležava 22. maja, a tradicionalna pavliška gulašijada držat će se sutra sa početkom u 9 sati u centru sela. Prijavljeno je 23 ekipe. Dok se budu pripremali lovački specijaliteti, učesnike i posetioce zabavljaće i tamburaški orkestar, a bit će organizovano i takmičenje u brzom ispijanju piva. Gradski muzej Vršac sutra organizuje manifestaciju Vršački zamak na platovu ispred ovog srednjevekovnog utvrđenja. Brojne aktivnosti odvijaće se od 12 sati. Na platovu ispred Vršačkog zamka u 12 sati počinje takmičenje u spremanju lovačkog gulaša. Pobednici će biti proglašeni u 14 časova, a u 15 časova počinje i degustacija. Od 12 do 18 časova priređuje se sajam meda, domaćih proizvoda i rukotvorina, a klub ekstremnih sportova Izazov na više lokacija oko utvrđenja organizuje različite sportske aktivnosti, kao što su takmičenja u sportskom penjanju i slacklineu. Svečano otvaranje manifestacije biće priređeno u 16 časova, a nakon toga Mačevalački klub Karika priprema predavanje Vreme mača i časti, kao i demonstracije borbe helebardom, dvoručnim mačem, rapirom i špadom. U 17 časova počinje predavanje pukovnika Milana Ćulibrka, Vršački zamak, vojna organizacija i uloga u ratnim dejstvima. U 17.30 posetioci očekuje poetsko-muzički prikaz Smrt Vojvode Kajice, u kojem učestvuju učenici Hemijsko-medicinske škole, a od 18 časova biće priređena projekcija dokumentarnog filma o zaštićenoj zoni Vršački breg autora Đure Mrđe. Gradska biblioteka Vršac sutra od 19 časova organizuje predavanje pod nazivom Hilandar kroz vekove fotografa Rajka R. Karišića, koji će svoj rad predstaviti i putem fotografija na dijapozitivima. Gradsko kulturno-umetničko društvo Laza Načić sa svojim najmlađima i ove godine organizuje dečiji prolećni koncert u Narodnom pozorištu Sterija. Koncert se održava sutra od 19 časova. U nedelju od 19 časova u Centru za kulturu Bela crkva održat će se humanitarni koncert za pomoć Jovani Jovanović koja je obolela od karcinoma. U Startit centru Vršac u nedelju od 11 sati održava se putujuća jednodnevna konferencija Geekstone Heroes Talk. A u temi dana o paraglajdingu.
Vršac će u septembru biti domaćin najboljim svetskim pilotima paraglajdera koji će ovdje odmeriti snage na svetskom prvenstvu u preciznom sletanju na cilj. Danas je održan prvi oficijalni trening reprezentacije Srbije, a članovi Svetske paraglajding asocijacije obavili su testiranje opreme koje će se koristiti na svetskom prvenstvu. Reprezentativci Srbije u preciznom sletanju na cilj paraglajderom u Vršcu su održali prvi oficijalni trening pred svetsko prvenstvo koje ih očekuje za nekoliko mjeseci na istom mjestu. Priliku za letenje iskoristili su i drugi piloti paraglajdera, pa su oblačno nebo nad Vršcem razvedrila šarena padobranska krila. Kakav je bio let? Odlično. Kakva je prognoza bila? Dobro je, leti se u Vršcu skoro uvijek kad dođemo. Svetsko prvenstvo držat će se od 8. do 18. septembra i okupit će 130 takmičara iz 30 zemalja. Srbija će imati svojih 7 predstavnika. Mi se sigurno nadamo da ćemo biti na postolju na jednom od makar ta 3 mesta. Naravno, nadamo se potajno zlatu. Srbija je, kao što znate, jedan od najboljih reprezentacija u svetu, zahvaljujući pre svega Vrščanima koji ovdje ima dosta članova reprezentacije koji su jako dobri, pre svega Goran Đurković, Tamara Kostić, Dragan Popov, svi su oni iz ovog vršačkog kluba Berkut. Treningu su prisustvovali i predstavnici Svetske paragliding asocijacije koji su ovu priliku iskoristili da testiraju i novu opremu kojom će se meriti preciznost sletanja. Sada testiramo novu tehničku opremu koju ćemo koristiti na prvenstvu i željeli smo da čujemo mišljenja i ocenu organizatora da bismo znali trebali nešto da poboljšamo i unapredimo. Kažu da su zadovoljni postavkom. Moj zadatak će biti da vodim računa o tome da se sve odvija po pravilima Svetske asocijacije. Sa druge strane, zadužen sam i za tehnički deo takmičenja, tako da smo tu i da zajedno uskladimo pravila sa novinama. Kod nas je sada Texerova oprema koja je iz Engleske, koja inače košta nekoliko desetina hiljada evra, koja je jako precizna i za sada je najbolja na svetu. I oni upravo sada to testiraju, a koristimo i mi, to jest naša reprezentacija koristi da simuliramo takmičenje da bi oni mogli da urade što bolju, da usklade što bolje sa našim uslovima ovdje sa terenima, tako da bi isključili bilo kakav problem koji bi mogao da bude na svjetskom prvenstvu. A problemi se, barem što se organizacije tiče, ne očekuju. Bio sam u Vršcu nekoliko puta i zaista mi se sviđa ovo mjesto. Da budem iskren, ljudi su, što se tiče organizacije, stvarno jako dobri, među najboljima na svijetu. Ja sam bila ovdje i prošle godine jer uvijek imamo testiranja, pretakmičenja i zaista nema mnogo stvari koje treba komentarisati jer dobro znaju šta rade, već godinama organizuju ovakva prvenstva i zaista su, kako Andy kaže, jedan od najboljih organizatora na svetu. Još jedna potvrda dobre organizacije jeste i odluka da se nova oprema upotrebi baš na svetskom prvenstvu u Vršcu. Jedan centar. Jedan. Bravo. I u nastavku o sportu. Sandra Maran, članica vršačkog boks kluba Gard, osvojila je srebrnu medalju na prvenstvu Srbije. Sandra je dobila i poziv selektora za ženski nacionalni bokserski tim. Fudbaleri omladinskog fudbalskog kluba Vršac sutra od 16:30 na gradskom stadionu dočekuju fudbalski klub Radnički iz Sremske Mitrovice. A u organizaciji Vršačkog atletskog kluba 1926 po sedmi put će se u nedjelju 26. maja održati Vršačka trka u stepenice. Ovoga puta prijavljeno je oko 200 takmičara, a kupljenje učesnika počinje u 9:30 kod centra Milenium. Ženska trka startuje u 10:30, muška u 10:45, a u 11:00 šetnja za zdravlje Fondacije Hemofarm u kojoj mogu učestvovati svi zainteresovani građani. Prema prognozama meteorologa i u subotu prepodne biće umereno oblačno uz povremeno moguće pljuskove i grmljavinu. Popodne razvedravanje i prestanak padavina, pa nas u nedjelju očekuje više sunca. Temperature za vikend jutarnje od 11 do 13, najviše dnevne od 22 do 25 stepeni. Pratili ste dnevnik televizije Banat za petak 24. maj. Hvala na pažnji i prijatno večer. Dnevnik televizije Banat.